Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Tko se god prizna mojim pred ljudima, i Sin čovječi priznaće se njegovim pred anđelima Božim. A tko mene zanijeće pred ljudima, bit će zanijekan pred anđelima Božim. I tko god rekne riječ na Sina čovječega, oprostit će mu se. Ali tko pohuli protiv Duha Svetoga, neće mu se oprostiti. Nadalje, ako vas budu dovodili pred sinagoge i poglavarstva i vlasti, ne budite zabrinuti kako ćete se ili čime braniti, što li reći. Ta Duh Sveti poučit će vas u taj čas što valja reći. Hvala Isuse Marija. Evo na početku ovog našega razmišljanja sve vas lijepo pozdravljam. Posebno evo vas koji redovito pratite ova naša razmišljanja. Današnje evanđelje vrlo je kratko, ali rekao bih vrlo duboko. Između ostalog progovara nam i o grijehu protiv Duha Svetoga. Kakav je to ili što je to grijeh protiv Duha Svetoga koji, kao što kaže Isus u ovom današnjem evanđelju, se neće oprostiti? Evo da bi ovo razumjeli, prvo trebamo razumjeti Božju bit, ono što On jest, a to da je Bog ljubav. I Bog, pošto je ljubav, kao takav, On je svemoguć, ali ne može jednu stvar, zapravo neće. On ne može i neće tebe natjerati da ga voliš. On ti je dao slobodu i pred tom slobodom Bog se klanja. Evo, u tom kontekstu, Bog želi sigurno oprostiti sve grijehe, zato je umro, dao svoj život, dao je svoga Sina, ali ne može oprostiti onaj grijeh za koji se ja ne kajem. To znači da ako sam ja spoznao da sam nešto učinio zlo, svjestan sam toga, potpuno sam to slobodno učinio, ali ja se ne želim za to pokajati. Jednostavno ne želim dati taj grijeh Bogu. Ako taj grijeh ja ne želim Bogu dati, On mi ga ne može ni uzeti, jer On poštuje moju slobodu. Evo, u tom kontekstu treba gledati ovaj grijeh protiv Duha Svetoga. Znači, to nije nešto što se Bog zainatio da ti neće oprostiti iz nekog svog hira, nego je to nešto što On jednostavno ne može, jer bi pogazio ono što je On, a to da je On ljubav. I u toj ljubavi, kažem, daje slobodu čovjeku. Evo, u tom kontekstu, mi nekako, kad gledamo i o koncu, zapravo, svršetku našega života, kad gledamo kako čovjek može završiti u pakao. Čovjek ne završava u pakao zato što ga Bog šalje u pakao. Nego, što se može dogoditi sa čovjekovim srcem? Ako ja svjesno i slobodno na ovoj zemlji živim tako loše, da se moje srce izobliči zlom, i ja sam potpuno svjestan da to činim i nastavljam to činiti, jednog dana kad dođem pred Božju ljubav i pred raj, pred onu mogućnost koju mi Bog daje svakome čovjeku, meni će se taj raj, ako mi je srce izobličeno zlom, učiniti kao nešto protivno meni. I tu je sad taj rizik od pakla, od vječne smrti i ono što kažemo vječne samoće. Da ja u toj svojoj slobodi onda pred tom ljepotom, da se ona meni čini zapravo nešto što je suprotno meni, jer je moje srce izobličeno zlom. Evo, i zapravo onda ja na neki način kao da kažem Bogu, ja neću s tobom. Sigurno da me Bog ne može na silu prisiliti da onda ja s njim budem, jer on to neće, jer je On ljubav. Pregazio bi ono što On jest. Evo, nekako u tom kontekstu gledamo i ovaj drugi dio evanđelja, gdje se govori o tome da se ne trebamo brinuti o tome kad nas budu vodili pred neke kraljeve, careve, da se ne trebamo brinuti kako ćemo se obraniti. Što to znači zapravo? Slična je poveznica. Poveznica je u tome da se ja ne trebam truditi toliko na ponašanje svoje vanjsko, šta ću ja reći, kako ću izgledati, nego da se ja brinem kome ja pripadam. Ako ja Bogu pripadam, ako iznutra ja s njim imam identičan, autentičan odnos, istinski odnos, onda moje srce, onda zapravo moje usne, moje riječi dolaze iz punine moga srca. Ja sam inspiriran onim što u meni već jest. I ja se ne trebam onda previše truditi što ću reći, jer ja Bogu pripadam.
trebam se truditi, toga mene treba biti strah. Mene treba biti strah ne što ću ja reći i kako ću reći. Nego mene treba biti strah kome ja pripadam, čiji sam ja. Da ja ovo kroz tvoj život svjesno i slobodno gradim istinski autentičan odnos s Bogom. Onda se ne trebam bojati što će mi biti na usnama. Biće ono što mi je u srcu. Oblikovati svoje srce, evo to je po Isusovom srcu, to je ono što je evo, zapravo i zadaća Duha Svetoga koji želi to učiniti, ali ja mu isto tako trebam dati svoju slobodu. Bog neće preko moje slobode. Evo, pa ja, nekako i vama i sebi, upravo to i želim. Da se ne bojim onoga čega se ne treba bojati. Isus kaže, ne bojite se onih koji ubijaju tijelo, nego se bojite onoga koji može dušu i tijelu strovaliti u pakao. Pa evo, neka nam Gospodin da stvarno autentičan život, istinsku slobodu za ljubav, oslobođeni za ljubav, da budemo njegovi. I u malim stvarima i kad nas niko ne gleda, onda se ne moramo bojati da ćemo biti njegovi, priznati se njegovim i onda kada to možda bude i pred svjetlima nekog sudišta, ako Bog to dozvoli, ali bit će sigurno onda njemu na slavu. Amen. Evo ja vas lijepo pozdravljam. Ako vam se sviđaju ova naša razmišljanja, slobodno ih lajkajte i do jednog sljedećeg susreta. Bog vas blagoslovio.